Uspesi mlađih kategorija judo kluba Fighter više nisu iznenađenje. Svaki turnir donosi sve više medalja i nove pehare. Proteklog vikenda dva turnira, prvi u Ugljeviku. Više nego što sam ja lično očekivao, osvojili smo u dva dana, prvo u subotu 31 medalju i 3 pehara smo u subotu osvojili. Bili smo najbolji za mlađe poletarce, za poletarce. Jedan naš dečak je proglašen za najboljeg mlađeg poletarca. U nedelju na osmom po redu u tradicionalnom turniru koji nosi ime legendarnog Svetislava Ivanovića S-a, a koji organizuje judo klub Partizan, među 600 učesnika, mlađe kategorije fajtera ostvarile su sjajan uspeh. Mi smo bili ekipno četvrti, osvojili smo 8 medalja, 3 zlatne, 3 srebrne i 2 bronzane i kažem, malo je falilo da smo malo više imali dece nego su nam neki prehlađeni, neki su bili u izolaciji. Nismo odveli sve ove koji su izuzetno kvalitetni, bili bi sigurno možda posle Crvene zvezde koja je pobedila na turniru. Trenera Radeta pitali smo da li među takmičarima ima onih koji se posebno izdvajaju. Pošto u judovu postoje rang lista i mi smo u ovoj godini imamo 3 dece koji su prvi na rang listi. I to su 3 devojčice, Sara Stojadinović, Lena Pantelić i Iva Pantelić, 2 rođene sestre. Imamo jednu devojčicu koja je druga na rang listi, imamo jednu treću i imamo 2 četvrtu. I od 110 klubova koliko ih ima u Srbiji, mi smo 8. u Srbiji. A nemamo ni kadetkinje, ni juniorke, ni sve. Ono što je najvažnije, ove sezone fajteri su dominantni u mlađim kategorijama. Poletarke su ubedljivo prve. Mi imamo 370 bodova, a drugoplasirana ekipa ima 150. Pa sad vi vidite koja je to razlika. A to su klubovi koji imaju znatno više dece nego mi, ali se pogodila dobra generacija i vole da rade. Naravno, i idu stalno na takmičenje, jer bez takmičenja nema uspeha. Takođe, ova mlada generacija ima još jedan cilj, da bude najbolja po broju medalja koji je osvojen u jednoj godini.